sudu Bosne i Hercegovine održano je ročište predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku i vršiocu dužnosti direktora službenog glasnika Milošu Lukiću. Izvođenje materijalnih dokaza tužilaštva biće nastavljeno 13. novembra, jer je predsjednik Srpske zatražio da dostavljanje dokaza i dokumenata na srpskom jeziku i ćirilici. Podsjećamo, i danas pred sudom Bosne i Hercegovine okupio veliki broj građana i nosioca javnih funkcija u Srpskoj i na nivou Bosne i Hercegovine, kako bi pružili podršku Dodiku i Lukiću. Želimo vam dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite Gradišku hroniku, a u najavi donosimo. Značajno povećan priliv ilegalnih migranata na području Gradiške i Srpca. U ginekološkoj ambulanti u Gradišci velike gužve za preregistraciju. Od 1. novembra obavezno posjedovanje zimske opreme na vozilima. Za zamjenu sve četiri gume na automobilima potrebno najmanje 400 konvertibilnih maraka. Vrijeme sutra umjereno oblačno uz sunčane intervale. Rukovodioci Policijske uprave Gradiška održali su danas redovnu konferenciju za medije na kojoj su govorili o rezultatima rada ove uprave za prvih 9 mjeseci tekuće godine. Konstatovano je značajno povećanje ilegalnih migranata, a ukupno stanje bezbjednosti ocjenjeno kao zadovoljavajuće. Na području Policijske uprave Gradiško u proteklih 9 mjeseci ove godine evidentirano je 509 ilegalnih migranata, što je za 448 migranata više u odnosu na isti period 2023. godine, a evidentirano je 7 slučajeva krijumčarenja migranata, što je duplo više u odnosu na uporedni period, izjavio je novinarima načelnik ove uprave Slobodan Torbica. On je zahvalio građanima koji su redovno prijavljivali prisustvo migranata, te naveo da je policija u proteklom periodu izvršila nekoliko akcija pronalaska ilegalnih migranata na području Gradiške i Srpce. U periodu od 14. do 20. septembra smo sproveli zajedničku aktivnost, zajedničku akciju sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Hrvatske, graničnom policijom Bosne i Hercegovine, gdje smo u tom periodu na području od Orahove do Doline pronašli 370 ilegalnih migranata. Svi ti ilegalni migranti po pronalasku predaju se radnicima granične policije koji ih sprovode zajedno sa službom za poslove sa strancima u kamp Lipa kod Bihaća. Imamo pojačan priliv i u narodnom periodu fokus našeg djelovanja će naravno biti pronalazak tih lica. Iz Policijske uprave Gradiška su ukupno stanje bezbjednosti za prvih 9 mjeseci ove godine ocijenili zadovoljavajućim, navodeći da nije bilo krivičnih djela koja bi značajnije uznemirila javnost. U odnosu na period januar-septembar 2023. godine evidentirano je 65 krivičnih djela manje, a rasvjetljeno 216 djela ili 96,9%. U prvih 9 mjeseci 2024. godine na području Policijske uprave Gradiška evidentirana su ukupno 222 krivična djela, 185 krivičnih djela iz oblasti opšteg kriminaliteta, 14 krivičnih djela iz oblasti zloupotreba opojnih droga, 8 krivičnih djela iz oblasti privrednog kriminaliteta i 15 krivičnih djela iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. Prema podacima Policijske uprave Gradiška u prvih 9 mjeseci ove godine evidentirano su 223 narušavanja javnog reda i mira, što je za 85 narušavanja manje u odnosu na uporedni period. Evidentirano je 276 prekršaja iz oblasti javnog reda i mira, 98 manje u odnosu na prvih 9 mjeseci prošle godine, a 303 počinioca prekršaja su sankcionisani podnošenjem 52 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i izdavanjem 229 prekršajnih naloga. Načelnik odjeljenja policije Policijske uprave Gradiška Dejan Trifković rekao je da su u posmatranom periodu evidentirane 452 saobraćajne nezgode, 43 manje u odnosu na prvih 9 mjeseci prošle godine. Od ukupno evidentiranog broja saobraćajnih nezgoda, 140 nezgoda je sa posljedicama po lica, a 312 saobraćajnih nezgoda je sa materijalnom štetom. 6 lica je smrtno stradalo, što je manje za 33,3% u odnosu na uporedni period kada je 9 lica smrtno stradalo. 35 lica zadobilo teške tjelesne povrede, što je za 45,9% više u odnosu na uporedni period kada su 24 lica zadobila teške tjelesne povrede. 146 lica zadobilo lake tjelesne povrede, što je za 5,8% više u odnosu na isti period prethodne godine kada je 138 lica zadobilo lake tjelesne povrede. U prvih 9 mjeseci ove godine ukupno su evidentirana 5903 saobraćajna prekršaja, a u cilju povećanja bezbjednosti saobraćaja Policijska uprava je u oktobru nastavila sa pojačanim kontrolama saobraćaja.
Policijska uprava Gradiška je u cilju povećanja stepena bezbednosti svih učesnika u saobraćaju 26. i 27. oktobra 2024. godine realizovala pojačanu kontrolu učesnika u saobraćaju s akcentom na kontrolu brzine kretanja vozila. U okviru pojačanih aktivnosti navedenim radarskim sistemom evidentirano je 146 prekoračenja brzine vozila na magistralnom putu Gradiška-Kozarska Dubica. Prema podacima policijske uprave, u prvih 9 mjeseci ove godine iz saobraćaja je isključen 941 vozač i 227 vozila. Do 31. oktobra svi osiguranici Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske mogu da promijene porodičnog doktora, pedijatra ili ginekologa bez navođenja razloga za to. Mnogi su čekali posljednji čas, tako da su ovih dana velike gužve ispred ginekološke ambulante Doma zdravlja Gradiška. Proces preregistracije pacijenata ili promjene svog izabranog doktora porodične medicine, pedijatra ili ginekologa počeo je 1. septembra i traje do sutra 31. oktobra. Načelnik konsultativno-specijalističke službe Doma zdravlja Gradiška, doktorica Draženka Jandrić, rekla je da se do sada preregistrovalo, odnosno registrovalo oko 1000 pacijenata. Procedura je jako jednostavna, znači treba samo doći, ispuniti formulare, odnijeti u Fond zdravstvenog osiguranja, kako za porodičnog ljekara, tako za izabranog ili novo izabranog ginekologa i pedijatra. Ako dolazi za izabranog ginekologa, dolazi prvo kod nas, ispuni formulare, onda nosi kod porodičnog ljekara pa u Fond zdravstvenog osiguranja. I tu se završava sva procedura? Tako je. Još danas i sutra je preregistracija, odnosno registracija? Tako je, danas i sutra još traje registracija, odnosno preregistracija po Fondu zdravstvenog osiguranja. Doktorica Jandrić istakla da pacijenti u ovoj službi mogu dobiti sve neophodne preglede i usluge. U našoj ginekološkoj ambulanti, odnosno konsultativno-specijalističkoj ambulanti, imaju dva tima ginekologa. Radno vrijeme je od 7 do 3, rade se sve ginekološki pregledi, vođenje trudnoće. Jedan ginekološki pregled podrazumijeva, znači, pregled pod speklumom, uzimanje stepena čistoće, uzimanje raznih briseva, kolposkopija i citologija, odnosno uzimanje papa nalaza i ultrazvuk. Ne čeka se u stvari, dugo naručuje se na do sad poznati telefon. Iz konsultativno-specijalističke službe Doma zdravlja Gradiška podsjećaju da se pacijenti mogu preregistrovati, odnosno registrovati do sutra 31. oktobra do 14 časova, do kada zvanično i traje ovaj proces. Vakcinacija protiv sezonskog gripa počela je danas u domovima zdravlja i Institutu za javno zdravstvo. Riječ je o četverovalentnoj vakcini koja štiti od dva sloja virusa, a namijenjena je djeci starijoj od 6 mjeseci, odraslima i trudnicama. Pravo na besplatnu vakcinaciju imaju hronični bolesnici, a po cijeni od 30 maraka vakcina će biti dostupna svima koji žele da se zaštite od sezonskog gripa. Institut za javno zdravstvo raspolaže sa 22.000 ovih vakcina. Kao i svake godine, tako i ove godine, postoje one kategorije koje imaju pravo na besplatnu vakcinaciju. Tu su pacijenti koji su na hemodijalizi, oni koji su oboljeli od dijabetesa, ali su na insulinu, pacijenti koji su imali kardiohiruške intervencije na srcu, poput ugradnje stentova, bajpasa, balon dilatacija, vještačkih valvula, djeca oboljela od reumatske groznice sa promjenama na srcu, djeca oboljela od cistične fibroze, radnici na infektivnim klinikama itd. Dakle, kategorije koje imaju pravo na besplatnu dozu vakcine se nisu mijenjale ni ove kao ni prethodnih godina. Naši timovi porodične medicine su već napravili svoje spiskove pacijenata koji su hronični bolesnici koji imaju pravo na besplatnu vakcinaciju i kao svih ovih godina besplatna vakcinacija se obavlja u timovima porodične medicine kako na terenu tako i u centralnom objektu. Dakle, takva lica treba da se javljaju u svoje timove. Što se tiče onih kategorija koje plaćaju vakcinu, ona se kao i prethodnih godina obavlja u higijensko-epidemiološkoj službi po komercijalnom principu i cijena jedne doze ove godine je 30 konvertibilnih maraka. Od 1. novembra do 1. aprila na putevima Bosne i Hercegovine obavezna je posjedovanje zimske opreme na vozilima. Iz Automotosaveza Republike Srpske poručili su vozačima da na vrijeme pripreme vozilo za zimu kako bi bili sigurniji u saobraćaju, ali i izbjegli kaznu za neposjedovanje zimske opreme koja iznosi 40 konvertibilnih maraka.
Kao i prethodnih godina, krajem oktobra i početkom novembra vulkanizerske radnje su pune. Vozači nastoje prije prvog snijega i poledice ili policijske kontrole da zamijene ljetne gume zimskim. Kako tvrde u firmama koje se bave montažom i prodajom guma, cijene guma su ostale iste kao i prošle godine, a montaža je nešto malo skuplja. 10-15% je poskupila montaža guma, cijene guma su ostale iste kao i prošle godine. Prosječan vozač neke 15-16 sola treba izdvojiti između nekih 400 i 600 konvertibilnih maraka za 4 pneumatika. Najviše se traže nekog srednje cijene i kvaliteta, to je Sava Fulda. Ima dosta vozača u zadnje vrijeme traži all season gume koje su jako popularne, u ekspanziji su za nekih 30% uz razliku od prošle godine. Pa premium brendovi su tipa Goodyear, Dunlop, Bridgestone, to je ono baš ljudi koji imaju malo skuplja auta voza. Prema Zakonu o bezbjednosti saobraćaja u BiH od 1. novembra do 1. aprila na vozilu je potrebno imati zimske ili cjelogodišnje pneumatike na sva četiri točka ili ljetne pneumatike uz posjedovanje lanaca ili drugih sredstava za povećanje trakcije, a u oba slučaja najmanja dubina šare na gumama ne smije biti ispod 4 mm. Zimske gume oznaka M plus S ili pahuljica i planina na bočnom rubu gume je jednostavno zbog boljih performansi u zimskom periodu, bolje izbacivanje vode ispod gazećeg sloja, bolji kraći zaustavni put pri nekim brzinama od 60 km na sat, što je prosjek. Čisto bezbjednost je na prvom nivou. Možemo mi da vozimo i sa ljetnim gumama, s tim da moramo da posjedujemo i lance uz te gume, jer bi došli u situaciju, ako nemamo, da budemo kažnjeni. A naravno i preporuka je da se i uz zimske pneumatike možemo da imamo lance, jer nikad ne znamo kad se možemo naći u nekoj situaciji da će nam biti potrebni. Sekretar Automoto društva Gradiška Dejan Šljivić rekao je da osim odgovarajućih pneumatika, priprema vozila za zimske uslove vožnje podrazumijeva i kontrolu rashladnih i kočionih tehnosti u automobilu, te naglasio da vozači treba cijele godine da vode računa da voze tehnički ispravna vozila. On tvrdi da je prema rezultatima preventivnih kontrola Automoto Saveza Republike Srpske oko 70% vozača ranijih godina već od 1. novembra imalo spremno vozilo za zimske uslove, a da ostali to urade čim im se ukaže termin kod vulkanizera. Pošto mi provjeravamo ne samo pneumatike prilikom te preventivne kontrole, nego provjeravamo i svjetlosno-signalne uređaje, vrijednost kočione tečnosti, vjetrobranska stakla, znači sve provjeravamo na vozilu i naglasimo ljudima ako nešto ne funkcioniše i ako nije ispravno da povedu računa da to što prije zamijene, odnosno da vozilo priprema zimske uslove vožnje. A da se nadovežem vezano i zato što pitate koliko ljudi već spremno, stvarno većina ljudi već su spremni i upoznati su šta je u pitanju. Međutim, znamo da su velike gužve u vulkanizerskim radnjama i jednostavno moramo da sačekamo naš termin da bi zamijenili pneumatike, ali to se sve može uraditi kroz 7-10 dana. Ako moramo sačekati malo, mislim da neće biti problema čak ni na putu, možemo i sa ljetnim pneumaticima, iako temperature još uvijek nisu pale. Tako da i ljetni pneumatici mogu da nam posluže, s tim da samo moramo ubaciti lance da ne bi došli u situaciju da budemo kažnjeni. Automoto Savez Republike Srpske će preventivnu kontrolu pripremljenosti vozila za zimske uslove vožnje na mobilnom punktu u Gradišci vršiti 6. novembra u periodu od 13 do 15 časova. U Gradišci se sutra nakon jutarnje magle očekuje umjereno oblačno vrijeme sa sunčanim intervalima. Minimalna temperatura oko 8, maksimalna oko 18 stepenica Celzijusovih. Pratili ste Hroniku radio televizije Gradiška. Hvala za pažnju.